sam Josipa Cahun i dolazim iz poznate zagrebačke klobučarske obitelji Cahun. Bavimo se izradom svih vrsta pokrivala za glavu. Obrt je osnovao moj deda Josip davne 1935. godine. Iza njega su nastavili moji roditelji Zlatko i Gordana i evo ja sam sad treća obitelj koja u kontinuitetu 80 godina se bavi ručnom izradom svih vrsta pokrivala za glavu. Mi u svaki taj šešir i kapu unosimo puno sebe i kvalitetu i materijale vrhunske i vrpce i stvarno ako nešto na kraju nije u redu možete opet doći tu i mi ćemo to sve popraviti, isto kao što i čistimo šešire, peglamo, radimo sve vrste popravaka, prepravaka, tako da kažem, mi iza onoga što napravimo stojimo. Moj je cilj da ostanem raditi sa ručnim radom i malom manufakturom, ne možete vi sad napraviti jako puno. Možda da nađem nekakvog poslovnog partnera pa da se probijemo negdje van na nekakvo europsko tržište, možda i van Europe. To bi mi bio jedan veliki cilj zato što ljudi vani jako cijene ručni rad i stvarno uopće nije upitna cijena i ja bi danas sutra svoj posao bazirala na tome, 5 komada, 5, ali da su stvarno vrhunski, da stvarno sve na njemu bude tip top, da se mogu staviti stvarno ravnopravno uz bok mnogim firmama brendiranim.